Prva filmska projekcija u gradu održana je u jesen 1896. godine u dvorani zgrade Kola na trgu Ivana Mažuranića. Dogodilo se to samo godinu dana poslije prve filmske projekcije uopće, održane u Parizu godinu dana prije toga. Na iznenađenje gledatelja koji su se odazvali pozivima u novinskim oglasima, u prostoriji nije bilo pozornice, nego samo veliko bijelo platno na zidu. Tehničke poteškoće priređivača na početku izazvale su nestrpljenje i podsmijeh, no kad se na platnu pojavila lokomotiva koja je jurila punom parom kao da će se zaletjeti u publiku, nastao je muk i zaprepaštenje. Bio je to prvi susret Zagrepčana sa sedmom umjetnošću. Prvi stalni kinematograf u Zagrebu 1906. otvorio je trgovac Bajer u Gajevoj ulici. Nalazio se na mjestu današnjeg novog dijela hotela Dubrovnik. Najprije nosilo ime Pate Bioskop, a nakon toga Union. 17. studenoga 1907. otvoren je dobrotvorni kinematograf Čirilo Metodskih zidara u dvorani Novogradiške pivovare na prostoru današnje kina Europa. Na mjestu današnjega satiričnog kazališta Kerempuh u Ilici 31 Rudolf Mozinger otvorio je kino Apollo, a na mjestu nekadašnjeg kina Zagreb na Preradovićevu trgu prije je postojalo kino Metropol. Poput kazališta Kerempuh i dramsko kazalište Gavela u Frankopanskoj ulici nekada je bilo kino, zvalo se Helios. Na zapadnom uglu Ilice i Britanskog trga nalazio se kino s jeftinim ulaznicama. U njemu nije bilo stolaca, nego se sjedilo na neizblanjanim jajlovim daskama. Događaj s platna u tim prvim kinematografima glazbom su pratili mali orkestri ili u skromnijoj varijanti klavirski automati. Tako je bilo sve do 1929. godine, kad je u kinu Olimp u Ilici 90 bio prikazan prvi zvučni film u Zagrebu i Hrvatskoj, Bijele stijene. Možda najljepše kino u gradu izgradila je obitelj Miller. Poduzetnici, braća Alfred i Leo Miller, bili su oduševljeni filmskom umjetnošću, pa su vjerojatno zbog toga i dio svoje kapitala ulagali u izgradnju kinodvorana u Zagrebu. Nakon kina Helios na prostoru Novogradiške pivovare između Masarikove i Varšavske ulice izgradili su trgovačko-stambeni kompleks u sklopu kojeg se nalazila i reprezentativna dvorana današnje kina Europa.